Hiljade demonstranata kojima su se pridružili radnici brojnih fabrika i juče su izašli na ulice Beloruske prestonice kako bi demonstrirali protiv sadašnjeg predsjednika Aleksandra Lukašenka, a posle predsjedničkih izbora održanih 9. avgusta, za koje smatraju da su pokradeni. Demonstranti su pevali i igrali šah na trgu, a ovaj potez predsjednik Lukašenko protumačio je kao kamuflažu. Kak ja ranše govoril, s kem vesti dijalog, oni govore mi smo mirni, dobri smo, više ne želimo konfrontaciju, a ako pogledate iza možete vidjeti šta se dešava. Oni ni manje ni više zahtevaju da im se prenese moć. Mi to nedvosmisleno smatramo kao pokušaj oduzimanja vlasti. Zato želimo da upozorimo one koji su ušli u ovo sedište da ćemo preduzeti odgovarajuće mere, ali samo u skladu sa Ustavom i zakonom. U isto vrijeme, hiljade demonstranata ponovo je pružilo podršku aktuelnom predsjedniku. Zemlja nikada nije bila tako lepa i napredna kao sada. Naše plate i penzije dobijamo na vrijeme. Svako ima šta da obuče, a glavno je da smo u miru. I sada ove nedelje ove bele zastave i baloni tako nerviraju. Zahvalan sam Lukašenku na prošlosti, učinio je mnoge stvari tako da se zemlja oporavila, ali postoji ograničenje za sve. Sada mu je 65 godina, krajnje je vreme da se povuče i izabere naslednika. Bivša kandidatkinja za predsjednika Belorusije Svetlana Tihanovska, koja je trenutno u Litvaniji, pozvala je evropske lidere da ne priznaju ishod predsjedničkih izbora u toj zemlji. Poštovani lideri Evrope, pozivam vas da ne podržite ove lažne izbore. Pozivam vas da podržite buđenje Belorusije. Pozivam sve zemlje da poštuju principe međunarodnog prava. Pozivam na poštovanje suvereniteta Belorusije i izbora beloruskog naroda. A lideri Evropske unije spremni su da uvedu oštrije sankcije Belorusiji na današnjem vanrednom online samitu posvećenom krizi u toj zemlji, izjavio je Evropski komesar za industriju Thierry Breton. Lideri Unije pružit će podršku demonstrantima u Belorusiji jer veruju da su rezultati izbora falsifikovani. Evropski lideri ranije su pozvali Vladimira Putina da izvrši pritisak na beloruskog šefa države, kom je on ključni savjetnik, da stupi u dijalog sa opozicijom. 27 članica bloka priprema spisak beloruskih zvaničnika koji bi mogli da se nađu na crnoj listi Evrope zbog odgovornosti za izbornu prevaru i represiju na demonstracijama. Milena Prodanović, Slobodna televizija.